Naš duhovni odgoj. Veličina svih srca je ista, ali je veličina duhovnosti koja se nalazi u njima sasvim različita. Naš duhovni odgoj. Najbolje primjere odnosa s ljudima nalazimo u životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Doista, iz životne prakse našeg poslanika vidimo da je on bio izvrstan u odnosu sa ljudima. Sa neponovljivim komunikacijskim vještinama i očaravajućim manirima, uvijek blag i nasmijan, poslanik je uspijevao da pridobije srca onih oko njega i svih koji su dolazili u dodir s njim. O kulturi komuniciranja danas nam govori Edina Tokić, profesorica u Behrambegovoj medresi. Zar ne vidiš kako Allah navodi primjer? Lijepa riječ kao lijepo drvo. Korijen mu je čvrsto u zemlji, a grane prema nebu. On plod svoj daje u svaku doba koji gospodar njegov odredi, a Allah ljudima navodi primjere da bi pouku primili. A ružna riječ je kao ružno drvo. Iščupanom drvetu s površine zemlje nema opstanka. Allah će vjernike postojanom riječi učvrstiti i na ovom i na onom svijetu, a nevjernike će u zabludi ostaviti. Allah radi šta hoće. Komunikacija je neodvojivi segment našeg života. Da bi se komunikacija odvijala, neophodno je da postoje bar dva elementa, govornik i slušalac. Ponekada veći broj osoba učestvuje u komunikaciji. U komunikaciji je važno voditi računa o sadržaju onoga što govorimo, ali i načinu na koji govorimo. Pored toga, da bi komunikacija bila uspješna, potrebno je razvijati sposobnost slušanja. Istraživanja pokazuju da u ukupnoj komunikaciji nekog čovjeka čak 45% vremena zauzima slušanje. Međutim, slušanju se neopravdano pridaje najmanji značaj u toku obrazovanja. Budući da se u školama najveći značaj pridaje čitanju, zatim pisanju, nakon toga podukama iz oblasti govora, a nikako ili gotovo nikako slušanju. Ista ta osoba tokom svog života pisanje koristi u manjoj mjeri, čitanje u nešto većoj, govorenje u velikoj, a slušanje u najvećoj. Kada smo u situaciji da vodimo dijalog ili da govorimo pred manjom ili većom skupinom ljudi, neophodno nam je znanje o tome kako se na najbolji način pripremiti za tu ulogu. U svim situacijama u kojima se nađemo, najbolje je da prvo proanaliziramo šta nam Kur'an i Hadis govore o tome. Pored toga, važno je znati i šta stručnjaci iz određenih oblasti preporučuju. Neki od osobina govora Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem su: govor Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem se odlikovao blagošću. Uzvišeni Allah dželešanu je rekao za svoga poslanika: samo Allahovom milošću ti si blag prema njima, a da si osuren i grub, razbježali bi se iz tvoje blizine. Zatim, mudro i kategoričko obraćanje. Njegovo obraćanje je imalo veoma veliki utjecaj na ljude i svi su osjećali veliko zadovoljstvo kada su ga slušali. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pričao kratko i vrlo jasno. Govorio je kratkim i jasnim rečenicama. U njegovim riječima nije bilo ni viška ni manjka. Riječi su harmonično slijedile jedna drugu. Zastajao je između riječi i tako su slušaoci pamtili ono što je govorio. Prenosi se od Aiše radijallahu anha da je rekla: govor Allahova poslanika bio je jasan. Razumio ga je svako koga je slušao. Zatim, glas mu je bio snažan i prijatan. Nije govorio ružne riječi. Uvijek je govorio istinu. Koristio se šalom u komunikaciji i tokom svojih govora. Od Ibn Omera se prenosi da je Muhammed a.s. rekao: ja se zaista našalim, ali ni u šali neću reći ništa drugo osim istine.
Misleći na čast svih ljudi na nekom skupu ili sjelu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi svoje ljubazne poglede podjednako upućivao svima. Ničiji govor nije prekidao, sve dok sagovornik ne prekorači granicu. Tek tada bi mu zabranio da govori ili bi ustao. Prema ashabima je bio krajnje nasmijan i vedar, slušao ih pažljivo i smatrao se jednim od njih. Dakle, izdvojili smo neke karakteristike poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno njegovog govora i njegovog načina komuniciranja sa ljudima. Mi trebamo nastojati da u svoju ličnost ugradimo navedene karakteristike kako bismo poboljšali našu komunikaciju i odnos prema drugim ljudima. Kada su ashabi slušali govor Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, iskazivali su visok nivo kulture, a i u međusobnim razgovorima su iskazivali saosjećajnost, strpljivost i općenito karakteristike lijepog odgoja koji se razvijao pod nadzorom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada bi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio, ashabi bi ga slušali oborenih glava. Čak se govorilo da je njihov položaj glava bio kao da su im ptice sletile na glave. Govorili bi tek kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem zašuti. Jedni drugima nisu upadali u riječ. Kada bi jedan govorio, ostali su slušali, dok taj ne završi govor. Govorio bi onaj ko prvi uzme riječ. Zatim, ashabi su postavljali pitanja poslaniku sallallahu alejhi ve sellem s ciljem povećanja svog znanja i boljeg razumijevanja vjerskih propisa. Od kvaliteta komunikacije uveliko ovise i naši međusobni odnosi, tako da je od velike važnosti pitanje na koji način se odvija ta komunikacija. Muhammed alejhi selam je rekao: "Gospodar si riječi koju nisi izgovorio, a rob one koju si izgovorio." Naša međusobna komunikacija je usko povezana sa našim ahlakom. Tačnije, ona je odraz našeg ahlaka, kulture ponašanja i ophođenja. Pored komunikacije koja se odvija između dvije ili više osoba, pod pojmom komunikacije se podrazumijevaju i situacije kada jedan govornik govori pred manjom ili većom skupinom ljudi. I u tim prilikama postoje pravila koja se odnose na onoga koji govori, ali i na osobe koji slušaju taj govor. Kroz historiju je postojao veliki broj izuzetno uspješnih i poznatih govornika. Na osnovu njihove prakse izdvojena su pravila koji se treba pridržavati da bi se govor odvijao što uspješnije. Ciceron ističe: "Prava vrijednost svih pravila nije u tome što su govornici koji su ih slijedili mogli steći govorničku slavu, nego u tome što su određeni ljudi primijetili i skupili ono što su rječiti pojedinci izveli sami od sebe. Tako nije rječitost rođena iz pravila, nego pravila iz rječitosti." Svaki govor se sastoji iz uvoda, razrade i zaključka. Uvod u govoru ima dvostruku funkciju. S jedne strane, on treba da privuče naklonost i pažnju slušalaca, a sa druge strane da ih postepeno veže za sam predmet besjede i polako ih uvlači u problem i glavni dio govora. Uvod ne treba da bude suviše dug. U uvodu simpatije i pažnja slušalaca se najčešće postiže duhovitom dosjetkom, pitanjem ili anegdotom. Razrada čini najobimniji dio besjede. U principu, tu se govornik više obraća razumu slušalaca, dok su uvod i zaključak upućeni njihovim emocijama. Prezentovanje problema se može ostvariti na različite načine. Jedan od najčešćih je širenje i razbijanje pitanja na njegove sastavne dijelove iznošenjem različitih stavova o njima. Model prezentovanja predmeta može pratiti hronologiju zbivanja, uzročno-posljedični slijed itd. Govor treba skoncentrisati samo na one glavne tačke koje su od suštinskog značaja. Zaključak je izuzetno važan dio besjede. U njemu treba zaokružiti i konačno plasirati osnovnu poruku, jasno i efektno. Tu više nema mjesta za dileme, dodatne argumente ili digresije. Svaki govor je jedna vrsta pozorišta, a zaključak je finale predstave. Osobe koje prisustvuju nekom predavanju ili čuju od nekoga korisnu informaciju, poželjno je da je prenesu kako bi se i drugi mogli okoristiti tim govorom. Bilježi Tirmizi u hadisu koji je Hasan od Abdullaha ibn Mesauda radijallahu anhu da je rekao: "Čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: Allah je prosvijetlio onog čovjeka koji čuje od nas nešto pa to prenese kao što je čuo
jer možda onaj kojim to prenese bolje shvati od onoga koji je čuo. Kada god prisustvujemo predavanjima učenih ljudi, trebamo to shvatiti kao priliku u kojoj, pored sticanja znanja, imamo mogućnost steći Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo. U hadisu se kaže: ako vjernik umre, a iza sebe ostavi samo jedan list papira na kojem je zapisao znanje, taj će list biti prepreka između njega i vatre. I za svako slovo uzvišenji će mu izgraditi grad u džennetu, koji će biti veći od cijelog svijeta i od svih blagodati što na svijetu postoje. A onome koji sjedi u zalima i učestvuje na skupu na kome se stiče znanje i priča o nauci, Allah dželešanuhu će reći: ti si sjedio uz moga roba i ući ćeš u džennet bez polaganja računa za svoja djela. Cijenjeni slušaoci Radija Bir, o kulturi komuniciranja danas nam je govorila Edina Tokić, profesorica u Behrambegovoj medresi.